ministarka za evropske integracije Republike Srbije i nacionalni IPA koordinator Jadranka Joksimović boravi u Priboju gde će govoriti na konferenciji povodom otvaranja trećeg poziva za podnošenje predloga projekata za program prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora. Na skupu će se obratiti i Bojan Vujović, zamenik nacionalnog IPA koordinatora Crne Gore, Lazar Rvović, predsjednik opštine Priboj i Marko Jovanović, pomoćnik ministra financija Republike Srbije. Program prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora jedan je od osam programa prekogranične i transnacionalne saradnje koji se u našoj zemlji sprovode sa susednim zemljama, a koordinira ih Ministarstvo za evropske integracije. Treći poziv za prekograničnu saradnju sa Crnom Gorom otvoren je 3. marta, a rok za podnošenje projekata je 1. jun. Za ove namene izdvojene su sredstva u iznosu od 3,4 miliona evra. Osnovni prioriteti poziva su unapređenje i povećanje mogućnosti zapošljavanja, unapređenje upravljanja otpadom i tretman otpadnih voda, te unapređenje kapaciteta za korišćenje turističkih potencijala programskog područja. Problem cena hrane i energenata je problem cele svetske privrede. Globalna dešavanja utiču i na samodovoljna lokalna tržišta kao što je srbijansko, izjavio je agrarni analitičar Žarko Galetin. Ističe da građani moraju da se pripreme na cenovni udar nakon što uredba o zamrzavanju pojedinih cena bude ukinuta. Država administriranjem ne može na duži rok sprečiti rast cena, rekao je Galetin i podsjetio da je brašno u trenutku zamrzavanja koštalo 47 dinara, a danas i 80 dinara. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da Ukrajina ima rok do danas u podne da da odgovor o predaji Mariupolja, javlja Reuters pozivajući se na rusku agenciju RIA Novosti. Ruska strana je predložila da se od 10 do 12 sati po lokalnom vremenu organizuje izlazak iz grada ukrajinskim vojnicima i stranim plaćenicima bez oružja i u tom slučaju im je zagarantovano spasavanje života. Nakon toga bi trebalo da budu otvoreni humanitarni koridori kako bi se organizovalo evakuisanje civila, navode RIA Novosti. Pozvani su predstavnici UN-a, OEPS-a i Crvenog krsta da prate ovu humanitarnu operaciju na terenu. U Srbiji su u posljednja 24 časa registrovana 1383 nova slučaja zaraze koronavirusom. Na respiratorima su 42 pacijenta, 11 osoba je preminulo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije od danas do 27. marta realizuju akciju pojačane kontrole saobraćaja koja je usmerena na kontrolu brzine kretanja vozila. Ova akcija biće realizovana u 30 evropskih zemalja koje su članice mreža saobraćajnih policije Evrope Rodpol, saopšteno je iz MUP-a. U okviru ove akcije u četvrtak 24. marta biće realizovan takozvani speed maraton, tokom koga će na svim najvažnijim putnim pravcima brzine biti merena neprekidno u trajanju od 24 sata. Fudbaleri Novog Pazara pobedili su u Subotici ekipu Spartaka sa 2:1 u utakmici 28. kola Superlige Srbije. Spartak je 12. na tabeli sa 31 bodom, a Novi Pazar je i dalje na posljednjem 16. mestu sa 22 boda. Novi Pazar u posljednjem kolu dočekuje ekipu Kruševačkog Napretka, dok Spartak gostuje Metalcu iz Gornjeg Milanovca. U Sandžaku danas sunčano vreme, jutarnja temperatura -2, najviše dnevna oko 11 stepeni. U Novom Pazaru uglavnom sunčano, jutarnja temperatura -4, najviše dnevna oko 7 stepeni.